Prema prognozama meteorologa, u našoj zemlji će sutra u jutarnjim satima biti uglavnom pretežno oblačno vrijeme. U ostatku dana sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Tokom poslije podneva ponegdje na zapadu, sjeverozapadu i centralnim područjima Bosne mogući su lokalni pljuskovi, a u večernjim satima kiša u Posavini. Jutarnje temperature od 1 do 7, dnevne od 18 do 24. U visokom jutro pretežno oblačno, u ostatku dana sunčano. Jutarnja temperatura oko 5, a dnevna oko 20 stepeni Celzija.